I prije odluke o vrsti materijala za gradnju svojeg budućeg doma pokraj Koprivnice, gospođa Melina Marelja odlučila je zajedno sa suprugom da žele montažnu gradnju. Sa svim ponudama na tržište koje su bile od firme za montažnu gradnju, nismo bili baš zadovoljni sa obiteljskim specifikacijama i biti smo pokušavali naći nešto bolje. Prije toga smo prošli školu prirodne gradnje na Zmagu kod Matka Šiška i tamo smo se biti prvi posucali sa gradnjom baš od tih poliranih slama i bili smo oduševljeni. Ne? I onda smo krenuli u dalje istraživanje i došli do obitelji Coca-Cola. I ono, sasvim slučajno, u biti smo poslali mail i na naše zaduženje nam se javila arhitektica iz Hrvatske, koja je u biti naša sad arhitektica, Marina Zajec. Drvo je definitivno tu broj jedan zapravo za korištenje u konstruktivnom smislu, no međutim, slama umanjuje još više efekt građevinskih materijala na emisije CO2. Jer u usporedbi, na primjer, evo na ovoj kući, čak i ako gledamo samo energetsku efikasnost, tada zapravo emisije CO2 su jednake i na kućama nekakvoj uobičajenoj gradnji i na zapravo ovakvim objektima. Ali kad uđemo u sferu korištenja to jest i tipologije građevinskih materijala, tada recimo ova kuća emitira 100 tona CO2 manje. Slama tijekom rasta žitarica upija ugljikov dioksid, a ako je lokalno uzgojena i njezinim se prijevozom manje utječe na okoliš. Ova kuća će zadovoljiti pasivni standard vrlo niske potrošnje energije za grijanje. Sad u ovim panelima imamo 40 cm znači same izolacije slame. Uz to će još ići znači 6 cm tih štejko ploča. Znači mi ćemo u globalu sa tim zračnim još jastukom i sad sa biti tom drvenom metaliranom fasadu dobiti znači promjer od 55 cm što je izvrsna mislim ono izolacija, ali ono što je još bolje je da ćemo na unutarnje zidove stavljati znači glinu žbuku koja će nam samom prostoru dati bolju znači klimu u samoj kući, jer će ona prirodno u biti pušta i prima vlagu. Arhitektica Marina Zajec i sama živi u kući od drveta i slame od 2011. Do sad je projektirala 6 objekata za entuzijaste koji su uglavnom izgradili sami ili uz malu pomoć sa strane. Izvođaču ove kuće to je prvi objekt s predgotovljenim zidovima od slame i drveta. Morali smo neke nove materijale naučiti i naravno spojna sredstva. I to, ali savladali smo. Evo, mladi su dečki i željni su iskustva novoga. Stanovanje unutar zidova slame može poboljšati kvalitetu zraka koju udišemo, jer iz njih ne isparavaju štetni spojevi poput formaldehida, što je slučaj kod mnogih modernih materijala. Dugo je zakonski argument protiv gradnje slamom bio pitanje njezine vatrootpornosti, no to je demantirano testiranjima. Testiranjima koja su izvedena i koja zapravo za sami zid nezaštićeni ovakve tipologije koje ovdje imamo nudi onda 30 minuta otpornosti na požar, a kada ima iznutra je obložen glinenom žbukom i izvana ovim slojevima znači zaštitnim od ploče sa drvenim vlakancima, tada može doći i do 120 minuta otpornosti na požar, što je iznimno dobro. Iznimno se dobro spava u kući izgrađeno od bala od slame, tvrdi Franjo Božić. Njegovu je kuću pokraj Bjelovara izgradio njegov otac uz pomoć jednog tesara. Prije par godina vidio sam emisiju Na rubu znanosti gdje je ekipa iz MAG-a malo više govorila o tim tipovima gradnje. I ono što mi se najviše svidjelo to što ti zidovi od slame dišu i što je uvijek idealni uvjeti su u kući, znači što se tiče vlage i toga svega. Za gospodina Franju cijena lokalno proizvedene slame bila mnogo niža od klasičnih građevinskih materijala, pa sad i njegov otac gradi novu kuću za sebe. Jednostavno se tako dogodilo da smo tu pitali okolne ljude koji žive, koji uzgajaju ovu zemlju tu, da li hoće prodati slamu, izbalirati, oni su pristali i bila jako dobra cijena. Ovakav sastav zida nudi kvalitetu pasivne gradnje u smislu kasnije utroška energije na grijanje. Tako da zapravo ako usporedimo isti takvu kvalitetu toplinske izolativnih svojstava klasične gradnje, zapravo ja mislim da ono razlike u cijeni nema ili je možda nekakvih do 10%. Predgotovljeni zidovi od slame i drveta te glinena žbuka zasad se u Hrvatsku uvoze iz Slovačke.
Prema jednoj 15 godina staroj studiji, u Hrvatskoj bi se od 270 tisuća tona slame moglo izgraditi oko 13,5 tisuća pasivnih kuća godišnje.